Tenk T-80 BVM bio je na ovogodišnjem armijskom forumu Armija 2020 šlag na torti. Iako se sama 80-ica još pre 44 godine našla u armijskim redovima, njena modifikacija BVM ne samo da je ovu mašinu izvela na nivo zapadnih konkurenata, već je od nje napravila idealan instrument za surove severne uslove. U nastavku ćete čuti o čemu je reč. Oružane snage SSSR-a dobijaju 1976. godine tenk T-80, koji je u slučaju velikog rata sa Zapadom trebalo da izvrši tenkovski prodor preko La Manša. On je imao dobre borbene karakteristike i bez obzira na izuzetno veliku potrošnju goriva, on je posjedovao visok nivo operativne sposobnosti i pokretljivosti. U ovom momentu 80-icama su naoružene jedna tenkovska i četiri motorizovano streljačke brigade u Zapadnom vojnom okrugu, kao i školski centri za obuku kadeta i oficira na univerzitetima i akademijama. Negde oko 1800 tenkova nalaze se u jedinicama oružanih snaga Ruske federacije, a u skladišnim uslovima čuva se do 4500 tenkova ove vrste. Borbeno iskustvo stečeno tokom dejstava u Siriji, Libiji, Jemenu, ali i u Ukrajini pokazalo je da bazni tenk T-80 ne odgovara novim uslovima ratovanja, međutim, prilično je rano da bude otpisan. Strogo rečeno, u Rusiji odavno nema čistih T-80. Od 1985. godine ruska namenska industrija proizvodi verziju T-80 BV, koji ima ratno iskustvo iz Afganistana. Na tenku je bio instaliran komplet dinamičke zaštite kontakt koji je bio ojačan površinskim prednjim slojem oklopa. Kirovski zavod u Sankt Peterburgu predstavio je još napredniju varijantu modernizacije tenk T-80U, na kojem su pored poboljšane aktivne zaštite inženjeri usavršili sistem upravljanja vatrom, ugradili sistem automatskog gašenja požara, doradili blindirane kupole i realizovali mogućnost da se protiv tenkovske rakete Reflex mogu lansirati kroz tenkovsku cev. Međutim, prilično skupi turbomotor i poteškoće prilikom njegove eksploatacije na terenu doveli su do toga da verzija T-80 bude potisnuta jednostavnijim i jeftinijim tenkom T-72. Međutim, praksa pokazuje da ovo nije kraj ove borbene mašine. Izmenjen geopolitički status ruskog severa zahteva da se u njegovoj odbrani angažuju velike armijske grupacije i značajne tenkovske snage. I ovde se pokazalo da je turbomotor 80-ice kudikamo bolji za dugu eksploataciju u uslovima niskih temperatura od dizel motora tenka T-72. Šta više, zamenjena dinamička zaštita na sistemu Relikt Sosna U kao savremeno instalirani sistem upravljanja vatrom, sistem za raketno gađanje Reflex koji povećava domet ispaljivanja raketa kao i niz drugih poboljšanja, doveli su do toga da borbene i eksploatacione karakteristike tenka T-80 BVM budu dovedene do nivoa Leopard 2 A4, najmasovnijeg tenka među evropskim NATO državama. Ruska armija je, zahvaljujući relativno jeftinoj modernizaciji, dobila mašinu koja je idealno rešenje za surove severne uslove. Mnogi će da kažu da je to preterivanje i kremaljska propaganda. Međutim, moramo istaći da to potvrđuju ocene naših političkih protivnika. Norveški komandant kopnjane vojske lično je preporučio ministru odbrane ove zemlje da iznađu mogućnost i modernizuju Leopard do nivoa T-80 BVM. A dok oni traže novac, tenkovske jedinice Rusije od jeseni 2019. godine neprestano dobijaju svoj severni tenk.